Na listi čekanja za prijem u ustanovu za odrasle i starije nalazi se 56 osoba sa područja Jablaničkog okruga. I pored otvaranja privatnih objekata ovog tipa, postojeći kapaciteti u Leskovcu nisu dovoljni. Danas se obeležava Dan pobede nad fašizmom. Kardiovaskularne bolesti i dalje odnose najviše ljudskih života, a od srčane slabosti u svetu boluje skoro 60 miliona ljudi. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Panoramu televizije Leskovac, ja sam Jovana Stiljković. Na listi čekanja za prijem u ustanovu za odrasle i starije nalazi se 56 osoba sa područja Jablaničkog okruga. I pored otvaranja privatnih objekata ovog tipa, postojeći kapaciteti u Leskovcu nisu dovoljni. Upravo zbog toga, ove godine donesena je odluka da se u ovu ustanovu više ne vrši prijem osoba koje nisu sa područja našeg okruga. U ustanovi za odrasle i starije u Leskovcu smešteno je 200 osoba, o kojima brine 26 negovatelja i 18 tehničara. Prema rečima direktorke, razlog velike potražnje za smeštajem u ovoj ustanovi su kvalitetna usluga i stručnost osoblja. Ona je naglasila važnost dobre saradnje između privatnih i državnih ustanova ovog tipa. Kod nas je na listi čekanja još 56 korisnika. Znači, jedno 100 mesta u ovom momentu zajedno sa ustanovom za odrasle i starije i Sunčano, jedno 100 mesta sigurno nedostaje. Već smo se dogovorili da više niko od nas ne prima sem Jablaničkog okruga. Znači, ranije smo popunjavali kapacitete, evo sad čujem Blaško, stvarno su svi domovi u Srbiji prazni. Mi smo se dogovorili, imamo izuzetnu saradnju sa Centrom za socijalni rad i sa direktorom, tako da trenutno, znači, sa Jablaničkog okruga imamo 56 ljudi koji čeka na smeštaj. S obzirom na to da za sada na nivou Srbije ima dovoljno mesta u državnim ustanovama ovog tipa, ove godine nije produžen sporazum kojim država subvencioniše smeštaj socijalno ugroženih osoba u privatnim domovima za stare. Zbog toga je, nažalost, određen broj korisnika koji pripadaju pomenutoj kategoriji morao da bude preseljen u druge gradove. Nažalost, jednu bakicu koja je ovde iz Leskovca, naša poznata sugrađanka, bila je kod nas. Državni dom u Subotici nije imao dovoljno korisnika i ministarstvo je prebacilo u Subotici. To je žalosno gledati kako je ta baka izlazila iz doma. Inače, cena smeštaja u ustanovi za odrasle i starije u Leskovcu je utvrđena po cenovniku koji je propisalo resorno ministarstvo, a kreće se od 30 do 46.000 dinara na mesečnom nivou. Za materijalno ugrožene osobe država je preko resornog ministarstva obezbedila subvencije do određenog iznosa. Ako je, primera radi, penzija korisnika 30.000 dinara, preostali iznos do pune cene smeštaja snosi država, a ako korisnik nema nikakav izvor prihoda i u kategoriji je najugroženiji, država će platiti ceo račun. Otvaranjem specijalizovane bolnice Sunčana Jesen 3, namenjene lečenju pacijenata sa bolestima iz domena interne medicine, usluge koje pruža istoimena ustanova za starija odrasla lica u Leskovcu podignute su na viši nivo. Novi objekat, u koji je uloženo više od 500.000 evra, otvoren je danas u naselju kod stare stočne pijace. Moderan objekat kapaciteta od 30 postelja zauzima površinu od 600 metara kvadratnih, a zahvaljujući ovoj investiciji posao je dobilo 11 osoba. Naime, o pacijentima će brinuti 2 lekara specijalista interne medicine, 4 medicinske sestre i 5 medicinskih radnika. Prevashodno je objekat namenjen našim korisnicima za stare. Mi u oba doma imamo oko 100 korisnika. I sve ono što podleže internističkoj delatnosti biće smešteno ovde, do izlečenja. Smatram da je otvaranje ovakvih ustanova od velike važnosti za celo naše društvo. Našim sugrađanima u trećem dobu neophodna je kvalitetna zdravstvena nega, ali i ljubav, pažnja i razumevanje, kako bi se oni osjećali sigurno i uvaženo. Drago mi je što vidim da je uložen veliki trud za ovaj objekat, da on izgleda fascinantno, i što je bitnije da je funkcionalan za naše sugrađane. Podsjetimo, privatna ustanova za starije Sunčana Jesen osnovana je 2009. godine u Leskovcu, a njeni kapaciteti su prošireni 2017. otvaranjem još jednog objekta. Danas obeležava 9. maj, dan pobede nad fašizmom, kada je nacistička Nemačka potpisala kapitulaciju u Drugom svetskom ratu.
Drugi svetski rat konačno je završen tek nekoliko meseci kasnije, bezuslovnom kapitulacijom carskog Japana posle tragične upotrebe atomske bombe u Hirošimi i Nagasakiju. 9. maja 1945. godine sovjetski maršal Žukov ratifikovao ispred saveznika sporazum o nemačkoj kapitulaciji, koji je dan ranije u ime Trećeg rajha potpisao nemački feldmaršal Wilhelm Keitel. Počev od tada, ovaj dan se svečano obeležava u velikom broju zemalja sveta. Najveća parada održava se svake godine 9. maja u Moskvi. Avioni Vojske Srbije nadletali su danas više gradova, među kojima i bio Leskovac. A u Leskovcu je polaganje venaca i cveća na centralni spomenik u Spomen parku obeležen 9. maj. Tog 9. maja 1945. godine desila se kapitulacija nacističke Nemačke i slom jednog nedemokratskog režima koji je pretio da uruši sve tekovine savremenog društva. Ovim rečima se obratio Oliver Antanasijević, zamenik predsjednika Skupštine grada Leskovca. On je naveo da se sadašnje generacije sa pijetetom sećaju svih koji su dali živote za našu slobodu. Naš narod dao je nemali doprinos u obuzdavanju nacističke nemani i gušenju nacističkog pokreta. Zato danas mnogi, čak i oni koji su učestvovali u širenju ideje nacizma, pokušavaju kroz prekrajanje istorije da umanje tu važnost oslobodilačke borbe našeg naroda i da nametnu neke druge ideje koje prosto njima odgovaraju. Upravo zato, na ovaj način, polaganjem venaca, mi se sećamo herojske prošlosti i čuvamo je od zaborava. Ujedno prenosimo našim potomcima da smo uvek bili na strani prava i pravde, da smo jedna demokratska nacija koja usvaja sve tekovine savremenog društva. Vence sa cvećem kraj spomenika položile su delegacije Vojske Srbije, lokalne samouprave, SUBNOR-a i Saveza potomaka ratnika Srbije od 1912. do 1920. godine. Kardiovaskularne bolesti i dalje odnose najviše ljudskih života, a od srčane slabosti u svetu obolelo je skoro od 60 miliona ljudi. Kako bi ukazali na faktore rizika i važnost očuvanja srca, lekari Instituta Niška Banja su povodom Evropskog dana srčane slabosti organizovali kliniku na otvorenom. Redovnim kontrolama i zdravim stilovima života do zdravog srca. Poruka je na svetski dan srčane slabosti. Ali živi se brzo, zdravlje se često ostavlja po strani i svi postajemo svesni saveta lekara tek onda kada krenu prvi kardiovaskularni problemi. I upravo je pacijent Instituta Niška Banja jedan od onih koji nije mnogo vodio računa, pa je prve srčane tegobe osetio 2011. godine, kada je imao dva infarkta. Ugrađeni su mu stentovi i dobro se osjećao. A onda ponovo problemi nakon 11 godina i ugradnja 3 bajpasa. Nakon operacije i rehabilitacije kaže da se dobro osjeća. Sada je i sam svestan koliko je važno slušati lekare i promeniti navike. Ali ističe da ni to nije lako. Zavisi od pacijenta. Ko se pridržava preporuka struke, taj će malo produžiti. Ko se ne pridržava, taj će skratiti svoj vek. Vjerovatno ja ne bi došao do ovog, do tri bajpasa da sam se pridržavao. Ja sam napravio pauzu 4 dana, nisam pušio pametnjaković. Pušim 60 godina. 2 kutije mi malo, 3 mi mnogo. A podaci govore da od kardiovaskularnih bolesti godišnje u svetu umre 17 miliona ljudi, kod nas oko 52 hiljade. Nakon COVID-a broj onih sa srčanim problemima je nešto veći, a samim tim i broj onih koji su u riziku da dobiju srčanu insuficijenciju. Važno je srčanu slabost na vreme preventirati, a ako do nje dođe, prepoznati je i obratiti se lekaru. Naravno, važna je edukacija i pacijenta i važna je edukacija porodice i praktično celoga društva o značaju te bolesti, jer je smrtnost od srčane insuficijencije visoka. Praktično 50% ljudi nakon 5 godina, ako neadekvatno kontrolišu svoju bolest, ne završavaju dobro. Svaka kardiovaskularna bolest u zadnjem stadijumu može da dovede do srčane slabosti, a ono što je porazno to je da više od 50% ljudi kod kojih se dijagnostifikuje srčana slabost nakon 5 godina neće da preživi. Znači više od 50% ljudi umre nakon 5 godina i to je ono što je porazno i na čemu mi moramo da radimo, da unapredimo, znači kako negu, tako i lečenje tih bolesnika. A koji su prvi simptomi srčane slabosti?
često ide asimptomatski, ali najčešći simptomi su zamor, malaksalost, gubitak daha, nedostatak vazduha, nemogućnost da pređete neku daljinu koju ste pre mesec dana mogli vrlo lako da pređete, vidite da nakon 200-300 metara morate da stanete, da sednete, da odmorite. Evropski dan srčane slabosti se obeležava u celoj Evropi od maja 2011. godine, odnosno u Srbiji od 2012. godine u organizaciji Udruženja za srčanu slabost Srbije. Četrnaest osoba zaposleno u novom maloprodajnom objektu trgovinske firme Mladost, koji je zvanično otvoren u naselju Solidarnost u Leskovcu. U ovaj prostor koji zauzima površinu od preko 440 metara kvadratnih, vlasnici su uložili preko 25 miliona dinara. Zvaničnom otvaranju prisustvovao je Goran Cvetanović, gradonačelnik Leskovca, sa saradnicima. Povodom otvaranja prisutnima se obratio Srđan Miljković, vlasnik proizvodnog preduzeća. Činjenica da smo mi, znači ovde jedna mala privatna firma lokalnog, znači, karaktera koji želi da podrži naše građane, koji želi da podrži svojim prisustvom kompletnu društvenu zajednicu. Sve ovo, znači, možda ne bi uradili i možda ne bi bili sa takvim postekom da nismo imali podrške lokalne samouprave, pre svega gospodina gradonačelnika koji je lično bio u mojoj firmi i koji je to ocenio pozitivno sa tendencijom razvoja, znači, malog preduzeća koje može da preraste te poslovni sistem. Ispred lokalne samouprave obratila se Jelena Stanković, član gradskog veća, koja je govorila o privrednom rastu grada. Motel Latina sada je čuveni akvapark, hotel Beograd, a danas hotel Leskovac, kao i naša čuvena šajkača na čijem prostoru se danas nalazi savremeni shopping centar. Podsjetimo, trgovina Mladost posjeduje i svoj proizvodni pogon u selu Založnje, u kojem 60 radnika radi na proizvodnji supa i začina. U nastavku panorame saznaćete kada će u Leskovačkom narodnom muzeju biti otvorena izložba O delo ne čini čoveka, ali govori o njemu, odevanje i kićenje u leskovačkom kraju od praistorije do savremenog doba. I kako nas vreme očekuje narednih dana. Setva kukuruza na području Jablaničkog okruga privodi se kraju. Na nekim parcelama na kojima su ratari imali takozvanu dublju setvu, neophodno je obaviti postupak presijavanja, smatraju stručnjaci Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe Leskovac. Nakon setve kukuruz je na pojedinim parcelama istruleo, s obzirom na to da se tokom perioda hladnog vremena u zemljištu nalazio na većoj dubini. Također štetu usevima nanele su i ptice, naročito vrane. Ono što bismo posebno apelovali na poljoprivredne proizvođače, tamo gde se ponavlja setva, jeste da obrate pažnju ako su koristili neka sredstva za zaštitu useva nakon setve, a pre nicanja, znači ako su koristili herbicide, da obrate pažnju o vremenu nakon koga je dozvoljena ponovo setva kukuruza, kako ne bi došlo do stradavanja useva. Sada već treba birati hibride kraćih FAO grupa zrenja, jer već ulazimo u maj. I kako se skraćuje taj optimalni agrotehnički rok za setvu useva, treba prilagođavati i izbor hibrida, znači kako odmiče vreme, tako treba iskraćivati FAO grupu zrenja prilikom izbora hibrida. Kukuruz je sada u različitim fazama razvoja, pa naša sagovornica navodi da u nekim slučajima već treba razmišljati o prihrani. Na nekim parcelima setva još uvek nije završena, to je doduše u manjem procentu. Na nekim parcelama je fenofaza klijanja i nicanja, a na nekim je već faza 3. i 4. lista. Poljoprivredni proizvođači koji su krenuli sa setvom bukvalno sa prvim povoljnim vremenskim prilikama, odmah kada se zemljište zagrejalo, mnogi poljoprivredni proizvođači su kako bi iskoristili vlagu i kako bi zasejali i hibride dužeg perioda vegetacije. Tu je već faza nekog 3. i 4. lista i na tim parcelama se već treba razmišljati o prvoj azotnoj prihrani. Da bi zaštitili useve od korova, ratari moraju redovno da obilaze parcele, kao i da vode računa o takozvanoj fenofazi, kako kukuruza, tako i korova, kako bi herbicid delovao. Inače, na području Jablaničkog okruga pod kukuruzom ove godine biće zasejano 17.000 hektara. Izložba pod nazivom O delo ne čini čoveka, ali govori o njemu. Odevanje i kićenje u leskovačkom kraju od praistorije do savremenog doba. Biće otvorena sutra 10. maja u Narodnom muzeju u Leskovcu sa početkom od 12 časova.
Kroz tri galerije i devet tema, izložba prikazuje istoriju odevanja i ukrašavanja u leskovačkom kraju dugu 28 vekova. Zainteresovani će izložbu moći da pogledaju do 30. septembra. Izložba je koncipirana tematski uz poštovanje hronološkog principa, a obuhvata oko 400 eksponata. Sabiranjem slika odevanja i kićenja od neolita preko rimskog, ranovizantijskog, srednjevekovnog pa sve do savremenog doba, izložba otkriva materijalna i duhovna dostignuća jedne epohe i naroda, kao i njihov odnos prema tradiciji. Pored eksponata iz arheološke, etnološke, istorijske zbirke, mi smo zahvaljujući produkciji Le filma, Korade film bilo jednom u Srbiji, dobili kostime iz dokumentarnog filma i one su također prikazani u ovoj postavci. Ideja o stvaranju ove izložbe, koja je rezultat višegodišnjeg rada i iscrpnih istraživanja od strane istoričara, etnologa i arheologa, javila se pre više od decenije. Radili smo više žena, pa počev od koleginice Smilje Jović, muzejski savjetnik, arheolog, Julijane Pešić, također muzejski savjetnik, arheolog, koleginica istoričarka Mira Ninošević, muzejski savjetnik, ja kao etnolog i kao rukovodioc ovog projekta. U izradi izložbe učestvovale su i kustosi Narodnog muzeja Aleksandra Grgov i Jelena Radović, dok je za dizajn postavke bila zadužena kustos Radmila Krstić. Projekat je finansijski podržalo Ministarstvo kulture i informisanja sumom od 930.000 dinara i grad Leskovac. Rukometaši Dubočice 54 poraženi su proteklog vikenda u Pančevu u utakmici 11. kola play-offa Arkus Lige u duelu sa Dinamom sa rezultatom 33-25 na poluvremenu 17-12. Leskovčani su održavali rezultatsku ravnotežu do 20. minuta, a od 23. minuta do odlaska na odmor Pančevci su stigli do velikih 5 golova prednosti. Domaćin je u nastavku uspeo da održi, a u završnici meča i uveća svoju prednost i stigne do ubedljive pobede. U sljedećem 12. kolu play-off Arkus Lige Dubočica na svom terenu dočekuje ekipu Vojvodine iz Novog Sada. A u utakmici 26. kola Srpske lige Istok, fudbaleri Dubočice na domaćem terenu savladali su ekipu Timočanina sa rezultatom 2-1. U redovima Leskovčana golove su postigli Nikola Mladenović u 26. minutu i Vasilije Martinović u 80. Jedini pogodak za gostujuću ekipu postigao je Miloš Stojanović u 57. minutu. U sljedećem 27. kolu Dubočica gostuje u Paraćinu gdje će odmeriti snage s ekipom Jedinstva. Susret Trajala i Vlasine završen je sa 2:0, dok je Leskovačka Sloga na gostovanju u Svilajncu poražena od Radničkog sa 4:0. Nakon 26. kola tabela Srpske lige Istok izgleda ovako. Dubočica je na 6. mestu, Vlasina na 9. a Sloga na posljednjem 15. Da pogledamo kako nas vreme očekuje narednih dana. Sutra pretežno sunčano i toplo, u brdsko-planinskim predelima promenjivo oblačno, tek ponegde sa kišom ili lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab do umeren, istočni i jugoistočni, najniža temperatura od 6 do 13, a najviše od 22 do 26 stepeni. Relativno povoljne biometeorološke prilike pogodovaće svim hroničnim bolesnicima i osetljivim osobama. Izvestan oprez se savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima. Meteoropate mogu osetiti probleme sa snom i blagu glavobolju. Preporučuje se umerena fizička aktivnost. U većini mesta u Srbiji, među kojima je Leskovac, očekuje se visok stepen UV zračenja, pokazuje prognoza ovog indeksa Republičkog hidrometeorološkog zavoda, zbog čega treba izbjegavati izlaganje direktnom suncu u periodu od 10 do 16 časova. Slične vremenske prilike meteorolozi najavljuju i za ponedeljak, sa temperaturom u jutarnjim časovima od 8 do 14, dok će se u najtoplijem delu dana kretati u intervalu između 23 i 27 stepeni. Sledi pregled najvažnijih vesti. Na listi čekanja za prijem u ustanovu za odrasle i starije nalazi se 56 osoba sa područja Jablaničkog okruga. I pored otvaranja privatnih objekata ovog tipa, postojeći kapaciteti u Leskovcu nisu dovoljni. Danas se obeležava Dan pobede nad fašizmom.
Kardiovaskularne bolesti i dalje odnose najviše ljudskih života, a od srčane slabosti u svetu boluje skoro 60 miliona ljudi. Ove i ostale vesti možete pronaći na našem sajtu www.tvl.rs. Poštovani gledaoci, panorama je završena. Ostanite uz naš program. Prijatno večer!